I ove zime tokom školskog raspusta, sportski centar i klub malog fudbala Čaršija potrudili su se da na najbolji mogući način organizuju tradicionalni novogodišnji turnir u malom fudbalu koji je okupio rekordnih blizu 70 ekipa u pet kategorija koje će se kroz 9 takmičarskih dana boriti za naslov najboljeg. Pa ukupno ima u svim kategorijama 68, 18 ima seniorskih i oko 50, možda i 51 čak u svim mlađim kategorijama. Što se tiče same organizacije, sve ide po planu i protokolu, kao i svake godine, i leta i zime. Što se tiče same organizacije, sve je isto. Što se tiče termina, malo smo zimski termin pomerili i uskladili, najviše zbog najmlađih, jer je urodilo i plodom. Gađali smo jednostavno, žargonski rečeno, kada im je raspust i poreći smo za par ekipa. Što se tiče seniorske kategorije, isto je kao i prošle zime, nagradni fond je 100.000 dinara koje se deli na prvo, drugo i treće mesto. Što se tiče mlađih kategorija, kadeti imaju novčanu nadoknadu, dok su u svim ostalim kategorijima i individu i vidit ćemo da li će biti sportske opreme, pehari, medalje, zahvalnice i ono što sleda svim mlađim. Kvalitet ovogodišnjeg turnira je identičan kao i ranijih godina. Ljubitelji fudbala će na parketu Trsteničke hale sportova imati priliku da vide majstore ove igre iz Trstenika, Kruševca, Vrnjačke banje, Aleksandrovca, kao i iz okolnih mesta Trsteničke opštine. Turnir će trajati do 18. januara, kada će biti poznati ovogodišnji pobednici koji će osvojiti novčane i druge vredne nagrade.